U novoj emisiji Na kafi sa razgovarali smo sa mladim i talentovanim glumcem Jovanom Jovanovićem, koji je svoje prve korake započeo na beogradskim daskama koje život znače. O njegovim prvim ulogama u predstavama, serijama i filmovima, kao i onom što nas očekuje u njegovoj karijeri, saznajte u nedjelju 13. januara u 13 časova i 5 minuta, samo na programu Herceg televizije.